Za Bosnu i Hercegovinu je prihvatljivo da pripadnici Frontexa imaju imunitet prilikom obavljanja svojih dužnosti, ali ću insistirati da oni ne mogu preduzimati nikakve akcije bez iskazivanja potrebe nadležnih policijskih tijela, rekao je Nešić. Radi postizanja unutrašnjeg političkog kompromisa u BiH, nama je važno da pored granične policije uz pripadnike Frontexa budu i pripadnici entitetski i kantonalni MUP-ova. Druga stvar je stvar pitanje imuniteta. Za nas je prihvatljivo da imunitet pripadnici Frontexa imaju tokom obavljanja svojih dužnosti. Treća stvar je pitanje našeg suvereniteta i mi ćemo insistirati na tome da pripadnici Frontexa ne mogu preduzimati nikakve akcije bez iskazivanja naše potrebe za tim, to jest oni moraju postupati u skladu sa našim iskazanim potrebama i zadacima naših službenih nadležnih policijskih tijela. Ministar Nešić je naveo da je prijedlog ministarstva da na čelu pregovaračkog tima bude direktor granične policije BiH Mirko Kuprešaković, a dva zamjenika, pomoćnik ministra bezbjednosti u savjetu ministara Ermin Pešto i savjetnik u kabinetu ministra bezbjednosti Ljuban Panić. Nakon što smo u ovoj godini uspostavili operativnu saradnju sa Europolom, ovo je drugi značajan zadatak kojim želimo završiti u ovoj godini. Dobijanje statusa kandidata BiH za članstvo u EU, mi smo kao Ministarstvo bezbjednosti za svoj cilj stavili da budemo predvodnik tog procesa, odnosno da budemo lokomotiva evropskog puta BiH. Govoreći o zakonu o sprečavanju pranja novca, Nešić je istakao značaj donošenja ovog zakonskog akta, navodeći da očekuje da se to rješenje nađe pred parlamentarcima do kraja oktobra. Jako je bitno da se usvoji zakon o sprečavanju pranja novca, jer to je bitno za sve građane ove države, bez obzira u kom njenom dijelu se nalaze. Mi smo trebali da imamo sastanak povodom zakona o sprečavanju pranja novca 27. i 26. Mi smo taj sastanak pomjerili na početak sljedeće sedmice. Nešić je podsjetio da je u razgovoru sa evropskim zvaničnicima istakao da se mora poštovati ustavna struktura BiH, te da su oni iskazali razumijevanje i spremnost da prihvate zahtjeve BiH kako bi sporazum o saradnji sa Frontexom bio potpisan do kraja ove godine.